أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Poštovani pratitelji platforme Islamedu, u našem prethodnom predavanju, kraćem predavanju, govorili smo o grijesima i o posljedicama koje grijesi izazivaju za naše srce, odnosno za naš duhovni život, ali i za naš, da tako kažemo, fizički život. Sasvim logično možemo postaviti sebi pitanje kada čujemo ovo ili neko drugo predavanje na istu temu, da li smo mi, Božji robovi, Božja stvorenja, osuđeni na propast jer znamo da u našem životu ima puno grijeha ako ih činimo. Odgovor je negativan, ali pod jednim uslovom. Mi nismo ni kao pojedinci, a ni kao ljudi osuđeni na propast zbog grijeha koje činimo ni na ovom, ni na budućem svijetu kojem polako jezdimo, sve dotle dok imamo na umu teubu i dok imamo na umu da je trebamo učiniti. Teuba, pokajanje, znači u svojoj osnovi kajanje, priznanje i pokajanje za grijeh kojeg smo učinili ili za više njih. Mi smo muslimani, mi smo vjernici. Nama je stalo do budućeg svijeta i stalo nam je do uspjeha na ovome svijetu. Ali to znači zapravo da ćemo mi s vremena na vrijeme upasti u šejtanovu zamku i učiniti grijeh, pa možda čak i onaj veliki kao što je blud, kao što je ogovaranje ljudi, kao što je činjenje nekih drugih zabranjenih stvari koje je uzvišeni Allah, a i njegov poslanik alejhi selam u hadisu i u Kur'anu jasno zabranili. Kada učinimo grijeh, potrebno je, cijenjena braćo i sestre, da shvatimo težinu onoga što smo učinili i da podignemo ruke prema uzvišenom Allahu moleći ga na svome jeziku, jer nije nužno da ta dova, odnosno pokajanje, bude na arapskom, da zamolimo uzvišenog Allaha, makar to bila samo i šutnja, da priznamo svoj grijeh i da molimo uzvišenog Allaha za oprost. A on uzvišeni nas je pozvao kroz Kur'an i Kerim: o vi koji vjerujete, o vjernici, iz ovog ajeta nije izuzet niko ko se kao vjernikom osjeća, bez obzira kakav mu je život prethodno bio. O vjernici, svi se Allahu pokajte iskreno. Mnogobrojni su ajeti koji govore o tome i koji pozivaju i daju do znanja svim vjernicima: nemojte gubiti nadu u Allahovu milost, odnosno niko vas i ništa ne smije odvratiti od toga niti spriječiti da Allahu učinite teubu, odnosno pokajanje. Uzvišeni Allah će svakome onome ko se iskreno pokaje za neki grijeh ili za više njih oprostiti. Ja bih podijelio u tom smislu ljude na one kojima je dobar život prošao u griješenju i nepokornosti uzvišenom Allahu i na one koji se pokoravaju uzvišenom Allahu, ali s vremena na vrijeme učine grijeh. Sve njih uzvišeni Allah nije otpisao i svima je dao priliku da se pokaju u bilo kojem trenutku dana ili noći. On uzvišeni kaže, odnosno Muhammed alejhi selam u svome hadisu kaže, da je Allahova ruka otvorena tokom čitave noći za sve one koji su griješili po danu da se pokaju za svoje grijehe kako bi im on oprostio, i da je Allahova ruka tokom čitavog dana otvorena i ispružena da primi teubu, odnosno pokajanje onih koji su griješili tokom noći. Stoga, dragi brate i cijenjena sestro, bez obzira na veličinu grijeha kojeg činiš u svome životu, ti se obrati uzvišenom Allahu koji će ti po njegovom obećanju tvoju teubu primiti. Primiti teubu znači da će uzvišeni Allah primiti tvoje pokajanje i izbrisati grijeh i njegove moguće posljedice, a o njima smo govorili u prošlom predavanju, zbog onoga što si učinio. Ako se pitaš da li postoji išta bolje od toga da ti uzvišeni Allah oprosti grijehe koje si činio, ja ću ti reći da, postoji. Bolje od toga da ti Allah samo oprosti grijehe, to jest da te vrati, da tako kažemo, na nulu, jeste njegovo obećanje da će iskrenim pokajnicima, nekima od njih, uzvišeni Allah sva njihova hrđava, odnosno loša djela, pretvoriti u njihova dobra. Pa ne samo da ćeš krenuti sa nule, ti ćeš biti u velikom plusu ukoliko
priznaš svoj grijeh i zamoliš Allaha za oprost. Stoga niti gubi nadu, a nemoj gubiti ni vrijeme da se pokajnički obratiš uzvišenom Allahu kako bi ti on oprostio ono što si činio, odnosno činila u svome životu. Molim uzvišenog Allaha da budemo od onih koje on voli, a on uzvišen je rekao: Inna Allahe yuhibbu tawabin ve yuhibbu mutatahhirin, odnosno Allah voli one koji mu se pokajnički obraćaju, koji čine teubu, o kojoj smo evo govorili ukratko, i vole one koji se čiste, a pod ovim čišćenjem misli se i na fizičku čistoću, a svakako na duhovnu, a teuba je glavno sredstvo za duhovnu čistoću. Veselamu alaikum.